Gradsku stipendiju dobit će 10 studenata. Za stipendiranje deficitarnih zanimanja izdvojeno je 900.000 dinara. Na osnovu dopisa izraženih potreba Nacionalne službe za zapošljavanje, ove godine su utvrđena deficitarna zanimanja i to diplomirani inženjer tehnologije, profesor matematike, doktor veterine, diplomirani inženjer elektrotehnike i diplomirani farmaceut. Ovaj konkurs je otvoren do 7. februara. Za sufinansiranje projekata u oblasti javnog informisanja Gradska uprava ove godine izdvojila je 25,5 miliona dinara. Ovaj konkurs otvoren je do 25. januara. Procedure su inače veoma zahtevne vezano za sufinansiranje projekata u oblasti javnog informisanja, tako da bi celokupan taj proces trebao se završiti negde do sredine ili do kraja februara meseca. Ove godine, znate da imamo i povećanje sredstava u budžetu. Biće finansirani i projekti organizacija civilnog sektora. Za te namene planirano je 7,5 miliona dinara. Mi smo na zadnjoj skupštini usvojili novu odluku koja definiše postupak i način dodele sredstava udruženjima građana. Ovaj konkurs se raspisuje sada i otvoren je tokom cijele godine do 30. novembra i udruženja građana imaju tokom cijele godine vremena da pripreme kvalitetne projekte koje će da konkurišu na naše projekte, a mi ćemo kao grad naravno sa zadovoljstvom podržati najbolje projekte. 1,4 miliona dinara predviđeno je za finansiranje programa Božićne škole sporta. Projekti po ovom konkursu podnose se do 22. januara.